الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الله سبحانه وتعالى je čovjeku vjerniku podario razno razne prilike da ih iskoristi i da poveća svoj iman, da poveća svoja dobra djela. Jedna od najboljih prilika koje Allah subhanahu wa ta'ala podara čovjeku je mjesec na čim smo vratima, a to je mjesec Ramazana. O njemu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 183. majcu sure Bekare: Ja ejuhel ladina amenu kutiba alejkumu sijamu kema kutiba ale ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas da biste bili bogobojazni. Cilj posta je da čovjek postigne ovo što je Allah pomenuo na kraju ajeta, a to je da bude bogobojazan. Svaki vjernik ne samo da ostavlja tokom mjeseca Ramazana hranu i piće, nego ostavlja i svoje strasti umjer svog gospodara da bi se približio njemu. Mjesec Ramazan je dokaz da svako od nas može bolje. Tokom godine koja teče, često dođemo u priliku da kažemo da nismo u stanju da uskladimo svoje svakodnevne obaveze, svoj posao, obaveze prema familiji, sa svojim vjerovanjem, sa svojim dužnostima vjerskim koje nam je Allah propisao. Ali kada dođe mjesec Ramazan, mi sebi dokažemo da možemo i postiti, i učiti Kur'an, i lijepo pričati, i kontrolisati svoje emocije, i uraditi toliko hajra da je žalosno da poslije Ramazana čovjek jednostavno sve to napusti. Ramazan je dokaz, kao što sam rekao, protiv nas da mi možemo bolje da djelujemo i funkcionišemo na ovom svijetu. Da možemo da postavimo bolji odnos sa svojim gospodarem, koji je gospodar svih 12 mjeseci, ne samo mjeseca Ramazana. Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da mu robujemo tokom čitave godine. I zato čovjek treba u Ramazanu, u ramazanskoj bašči da nabere plodova s kojim može da preživi ostaje 11 mjeseci mimo Ramazana, do sljedećeg Ramazana, i čovjek ne zna da li će doživjeti sljedeći Ramazan. Zato Ramazan prilika da čovjek je iskoristi na pravi način. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je preselio, Ebu Bekr radijallahu anhu je bio na kraju grada. Omer radijallahu anhu je čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio. Došao je do kuće poslanika i sada mi nije htio da povjeruje u taj haber. I rekao ljudima, kogod kaže da je poslanik sada preselio, ja ću mu glavu odrubiti. Ebu Bekr je došao užurbano sa drugog dijela grada, došao do kuće poslanika i sada, pošto je Muhammed sada preselio u kuće Aiši, ušao u kuću, zatekao poslanika i sada da je preselio. Onda je izašao među ljude i rekao: o ljudi, ko je robovao Muhammedu, Muhammed je umro. A ko robuje Allahu, Allah je živ i ne umri. I Omer radijallahu anhu kaže da je Ebu Bekr tada proučio ajet: "Uma Muhammedun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul." U 144. majcu sure Ali Imran Allah kaže: "Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika." "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Zar kada umre ili bude ubijen, vi ćete napustiti svoju vjeru? "Umen yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a." Ako napusti vjeru, on neće Allahu nauditi. On može nauditi samo sebi. Zato mi danas šaljemo istu poruku. Onaj ko je robovao i ko robuje Ramazanu, a ne Allahu, Ramazan je doći će i otići će i proći će. A onaj ko robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, on mora da ima na umu da je Allah gospodar svih 12 mjeseci u godini. I traži od nas da tokom čitave godine održavamo najbolji mogući odnos s njim. I da damo svoj maksimum na ovom svijetu. I molimo Allaha da nas pomogne da ostvarimo što bolji rezultat i što više dobrih dijela uradimo na ovom svijetu. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će iskoristiti priliku mjeseca Ramazana da obnove svoj život, da ostvare takvaluk o kojem smo govorili na početku u ajetu u kojem Allah kaže: "La'allakum tattaqun", da biste bili bogobojazni, da
uđemo u Ramazan u jednom stanju, a izađemo iz Ramazana u puno boljem stanju. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe, učvrsti nas na pravom putu. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu ilayk. Allahu, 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 Allah, Allah.